Istorijski arhiv Novog Sada značajan je za čitavo društvo, jer on čuva celokupnu istoriju grada od sredine 18. veka do danas, istakao je direktor ove ustanove na svečanoj ceremoniji. Arhiv je, ono što ja volim da kažem, delimično čuvar, a delimično i kreator kolektivnog istorijskog sećanja, a ono jeste fundament postojanja svake nacije, društva i države. Mi čuvamo građu koja je vezana za rad uprave, sudstva, medicinskih ustanova, školstva, udruženja građana i raspon građe, to godišnje građe koje čuvamo je od 1748. pa do 2014. godine. Đurđev je dodao da se u arhivu grada ne čuva samo istorija Novog Sada, nego i okolnih opština, te da on pokriva čitav Južnobački okrug. Osim toga, ističe da novi objekat, u koji je arhiv odnedavno preseljen, predstavlja ponos svih Novosađana, jer takav objekat ne postoji nigde u regionu i opremljen je po najvišim standardima. Proslavi su prisustvovali predstavnici gradske uprave koji su tom prilikom istakli da je istorijski arhiv jedna od kulturnih ustanova kojima se grad izuzetno ponosi. 7000 metara ili 7 kilometara u nizu arhivske građe dovoljno govori o velikoj ozbiljnosti, o pravom poduhvatu sve ovo skupiti kroz istoriju. A Novi Sad je ponosan na svoju istoriju, Novi Sad je ponosan na ovaj istorijski arhiv grada, istorijski arhiv grada treba da bude ponosan na sve ono što je Novi Sad na čelu sa gradonačelnikom Milošem Vučevićem. Prema rečima direktora, do sada je u novu zgradu istorijskog arhiva preseljeno 70% građe, a očekuje se da će se do kraja 2016. ste objekat potpuno opremiti i staviti na korišćenje građanima, koji će ovdje imati mogućnosti da posećuju različite izložbe, konferencije i slične manifestacije. Nastojaćemo da istorijski arhiv bude centar kulture u pravom smislu te reči, zaključio je Đurđev.